Oca i Sina i Svetoga Duha. Nalazimo se, braće i sestre, u periodu Svetog Božićnog posta, koji je Sveta Crkva ustanovila pred praznik rođenja Hristovoga, da bismo za taj praznik pripremali sebe pojačanim postom, molitvom, svetom tajnu pokajanja i ispovesti, da bi smo mogli pripremljeni čiste duše i srca da primimo ovog mladenca Hrista u naše duše i u naše srca. Od svetog Nikole do Božića imamo tri nedeljna dana koji su posvećeni po crkvenom tipiku uspomenama koje su prethodile rođenju Gospoda Hrista. Sljedeća nedelja posvećena je svetim praocima, a ona pred sam Božić svetim ocima koji su bili u rodoslovu Gospoda Hrista po telu i koji se navode tu da bi nas podsjetili kako je Gospod Hristos postao zaista istiniti i pravi čovjek, iako je bio i ostao istiniti i pravi Bog. Ali u našem narodu izuzetno, mislim da ostali narodi to nemaju, ove tri nedelje su posvećene porodici, porodičnom obeležavanju. Prva nedelja po Nikodanu, to je danas, zovu se detenjci. Kada se deca odužuju svojim roditeljima, protiv njih simbolično vezuju, a oni se odužuju. Sljedeća nedelja jeste materice, kada deca vezuju svoje majke, a one se njima odužuju nekim prigodnim darovima. I nedelja pred sam Božić jeste nedelja otaca ili oci, kako se u narodu kaže, kada deca vezuju svoje očeve, a oni se njima odužuju na način kako ko može. Nekom igračkom, nekim poklonom, nekim se piše i tako. Međutim, ovo nije samo običaj u našem narodu, iako je predivan zaista, nego pokazuje da porodica treba bude povezana među sobom. Ne kanapom, ne lancima, nego ljubavlju. Danas na detinjce, kada roditelji vežu svoju decu, vežu ih ljubavlju, a deca se njima odužuju poslušanjem i slušanjem savjeta koje od roditelja dobijaju. To je smisao da dana koji se zovu detinjci. Iduće nedelje deca vezuju svoje roditelje, također ljubavlju prema njima, a roditelji se njima odužuju roditeljskom ljubavlju, ali i prigodnim darovima. Sve to pokazuje da je Gospod Hristos došao u ovaj svet da usveti tu najmanju ljudsku zajednicu koja se zove porodica, kao što u telu čovjeka postoje mnogi organi i mnoge ćelije koje izgrađuju to naše telo, tako i crkva Božija i celo društvo ili država sastoji se od tih malih ćelija, od malih porodica. Ako su one povezane među sobom ljubavlju, onda je i Boži blagoslov na njima i svaki napredak u duhovnom i drugom pogledu. Današnje Sveto Evanđelje pominje i jednu večeru koju je gospodar domaćin pripremio za svoje goste. Čuli ste što kaže Sveto Evanđelje, da je spremio večeru, gozbu,
ali da zvanice koje su bile pozvane nisu došle. Izgovarali se. Neko kupio njivu, ide da je pogleda, neko kupio volove, ide da ih proba. Neko se oženio, dakle, zemaljske brige njih su vezivale da se ne odazovu na poziv gospodara i da dođu na pripremljenu večeru. Ali niko ne može da omete planove Božije, jer ovaj domaćin nije niko drugi do sam Gospod Bog, koji priprema za nas ljude svoju obilnu večeru time što daje sina svoga da bude žrtvovan za spasenje roda ljudskoga i da na tu večeru, na zajedništvo, na zajedničku čašu, na zajedničko pričešće, Gospod priziva svoje zvanice, a to je oni koji su poverovali u njegova sina, Gospoda Hrista. Nažalost, kao onda u evanđelju što se kaže, da se mnogi izgovaraju da ne mogu doći, tako i danas mnogi, iako se nazivaju hrišćani, pa i pravoslavni hrišćani, retko kada dolaze u nedelju, retko se kada pripremaju za svetu tajnu pričešća, za tu bogatu večeru koju je Gospod Bog pripremio. Ta priča govori, braćo i sestre, da postoji neki uzvišeniji cilj od zemaljskih potreba, od zemaljskih poslova, od zemaljskih briga koje nas pritiskaju svakoga dana. Brinemo se mnogo, a jedno je samo potrebno, kaže Gospod, potrebno je slušati zapovesti Božije, živeti po njima i čuvati se od greha. Čuvamo se od greha koliko možemo, ali ipak kao slabi ljudi grešimo i zato je Sveta crkva ustanovila Sveti post pred velike praznike Božić, Uskrs, Petrovdan i Gospodinu, da bi se u to vreme makar setili svoje duše, da bi pogledali sadržaj svoje duše, šta se njama nakupilo, da to ispovedimo u svetoj tajni pokajanja ispovesti i onda da dođemo na gozbu, na večeru koju je domaćin pripremio, a to je da se pričestimo svetim telom i krvlju Gospoda Hrista. To je smisao današnjeg svetog evanđelja, a to je i smisao ovih nedelja koji predvode rođenju Sina Božjega na zemlji. Neka bi Gospod dao i nama u srce naše tu ljubav koja nas sve povezuje u porodici, u parohiji, u društvu, u crkvi pravoslavnoj, da bismo zajednički povezani tom ljubavju, svezom ljubavi, ugodili Gospodu Bogu i udostojili se kada pođemo odavde, da se nađemo tamo u Carstvu Hrista Boga našega i da tamo i mi sa svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha za sve vekove i suvečnost. Amin.